Posmrtni ostaci i četiri žrtve proteklog rata spremni su za ukop na kolektivnoj dženazi koja će biti klanjana sutra u memorijalnom kompleksu i šehidskom mezarju Veljaci u Bratuncu. Tabuti sa tijelima ubijenih ispraćeni su danas ispred komemorativnog centra u Tuzli. Najmlađa žrtva koja će biti sutra ukopana je Salbir Hodžić, rođen 1983. godine. Ubijen je u porodičnoj kući, zajedno sa majkom, bratom, djedom i nenom. U trenutku smrti imao je 9 godina. Tu sam bila sa svojom majkom, bilo još 2 dječaka i moji roditelji. Moj otac bio nepokretan, tako da kako su oni ušli tu, šta su radili, samo Allah zna i oni, nikad niko za to još nije odgovarao. Tuga velika žalost, ali bar da se zna njihov nišan. On će sutra biti spušten u kabor pored svoje majke. I Nani, onaj Zinete. Inače, još se traga za njegovim 2 godine starim bratom i dedom Osmanom. Osim Salmira, sutra će biti ukopana tijela Salima Kadrića, Saliha Mehića i Mehmeda Imamovića, svi ubijeni u periodu 1992-1993. godina. Tabut Saliha Mehića ispred komemorativnog centra Tuzla ispratio je sin. 29 godina, nisam znao apsolutno nikakvu informaciju, ništa vezano za njega. Do prošle godine kada me je Amiža nazvao i obavijestio da su pronašli kosti moga oca. Pronađen je u Voljavici, jedno mjesto kod Bratunca. U memorijalnom centru Veljaci u Bratuncu do sada je ukopano 306 žrtava proteklog rata. Za 280 tijela se još traga. A imamo i osobe koji su već ukopane na svoja privatna mezarja koji nisu želeli da ukopaju u memorijalnom centru Veljaci Bratunac. Dženaza za ove 4 žrtve proteklog rata bit će klanjana sutra na mezarju Veljaci, nakon podne namaza.